الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونستهديه نشهد أن لا إله إلا هو وأن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والخلافة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hvala Allahu dželešanuhu na blagodati Mubarek Ramazana, na svim drugim blagodatima koji nam daje. Salavat i selam neka su na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, ashabe, sljedbenike dini Islama, šehide ovog ummeta, posebno šehide Bosne i Hercegovine. Ima nešto magično, čarobno u našem Mubarek mjesecu Ramazanu. Jeste li se ikad zapitali šta nam to tako lijepo Ramazan donese sa sobom, pa mi doživimo tako vidljivu preobrazbu? Postanemo bolji, mirniji, pitomiji, smireniji i rekao bih normalniji. Kad gledate TV, tamo vam sa reklama poručuju da kad si gladan nisi svoj. Ja bih rekao baš suprotno, da mi kad smo gladni, barem u Ramazanu, tek tada budemo svoji. Dakle, čime nas to Ramazan tako preobrazi? Šta nam Ramazan tako uradi? Pa se promijeni. Više je razloga, evo spomenut ćemo neke. Prvo, u Ramazanu smo bliži Kur'anu. Ali Kur'anu koji nije lektira, koja se pročita i ostavi. Kur'anu koji nije obična knjiga, koja se tek tako čita. Nego Kur'anu koji je živa Božja riječ i koji je lijek i milost. Kaže Allah dželešanu estaizu billah. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Mi vam u Kur'anu objavljujemo ono što je lijek i milost vjernicima. Mi se u Ramazanu prikučimo toj kuranskoj milosti i kušavamo taj lijek zvani Kur'an. Nije to lijek za išijas i reumu. Nije to lijek za čip i zglobove. To je prije svega lijek za našu dušu. Naravno, Kur'an može liječiti i liječi određene fizičke bolesti. O tome ima jako puno dokaza i potvrda, ali Kur'an je prevashodno lijek za našu dušu koja je jako bolesna i jako uprljana. Jer džaba ti sav komfor i luksuz, džaba ti sva ovo dunjalučka dobra, ako ti duša nije rahat, to nije to. A je li nam duša danas u vremenu u kome živimo rahat? Pogledajmo samo podatke koliko mi, građani Bosne i Hercegovine, godišnje para, da budem precizniji, miliona dadnemo za tablete za smirenje i sve će nam se samo kazati. S druge strane, Kur'an ima puno imena. Jedno od tih imena Kur'ana je zikr. Opomena, zikr. Kaže Allah dželešanu: Ela bi zikrillahi tatma'innul kulub. Zaista se uz Allahov zikr, uz Allahov Kur'an i spominjanje Allaha smiruju vaša srca.
Prema tome, ako žudiš za smiraj, za milošću, za lijekom, za rahatlukom, prikući se Kur'anu, uči Kur'an, slušaj tabele, čitaj prijevod Kur'ana, razmišljaj o njegovim značenjima, pa ćeš vidjeti kako Allah u tvoje srce spušta milost, smiraj, kako tvojoj duši daje rahat. Drugo, mi smo u Ramazanu puno bliže džematu. Vuk jede ovcu koja se odvoji od stada. To nam je poznata istina. Allahova ruka, odnosno Allahova pomoć je uz džemat. I ovo nam je poznata istina. Dakle, mi u Ramazanu smo bliži džematu. Mi u Ramazanu stanemo u saf. A puno puta smo kazali da saf znači red. I čim staneš u saf, odmah si u redu. Mi u Ramazanu više zamirišemo na džemat. Ne samo u džamiji, nego u našim kućama, pred pekarom, kad čekamo somune pred iftar, na iftarima, na ulici. Nema ništa ljepše od naših safova, ovako na teravijama, na džumama, na ostalim vakrovima. Nema ništa ljepše od našeg druženja na iftarima. Nema ništa ljepše od našeg džemata. Tu je snaga i tu je spas za sve nas. I treće, pored Kur'ana i pored džemata, u Ramazanu smo puno bliži nečemu što se zove pobjednički mentalitet. Ramazan nas uči kako da pobjeđujemo. Lako je pobijediti drugoga. Malo mišića, malo elokvencije, lijepe priče, malo znanja, malo spretnosti, malo sreće i protivnik je na koljenima. Ali, haj pobijedi sebe. Haj sebe baci na koljena. To je posao. Ramazan nas uči da pobijedimo sebe. U Ramazanu kažemo, pa dobro, jesme vala moj brat uvrijedio, ponizio me, ujeo me za srce, ali neću ja biti ko on, bit ću ja bolji. Neću mu uzvratiti istom mjerom, jer odlika pobjednika je da prašta onda kad je u prilici da kazni. To je pobjednik. To je snaga. Neću uzvratiti svome bratu istom mjerom, pružit ću mu ruku, bit ću bolji. Ramazan je pobud. Ramazan te uči da govoriš, pa dobro, nisam vala nešto s onim svojim komšom, u najboljim odnosima nije vala ni on sa mnom, ali eto, pravim taj iftar, bit ću bolji, Ramazan je, zovut ću, pa došlo, ne došlo, ja ću skinuti sa sebe. Ili Ramazan te uči da kažeš, pa dobro, posti se 18-19 sati dnevno, pa tako 29 dana, ali da je 129 u ime Allaha i uz Allahovu pomoć ja ću to ispostiti. I Ramazan ću dočekati onako kako ga musliman dočekuje. To je stav. To je pobjednički mentalitet kome Ramazan hoće da nauči mene i tebe. Da kažeš sebi mogu, hoću. Uz Allahovu pomoć za tebe nema prepreka. Biće ljudi koji će te pitati, ko što su mene jučer pitali, neki katolici, koliko to vi postite? Pa ja kažem ujutro od 2:30 pa tamo do 2:30. I šta ne smijete jesti? Pa ne smijemo ništa. Pa dobro, smijete se bar vode napiti po danu da se malo osvežimo. Ne smije ni to. Pa
Ljudi kolutaju očima, gledaju u mene kao da sam pao s Marsa, a ja pun sebe, presretan, jer postač je presretan što ima priliku odazvati se Allahovom pozivu i postu. Postač ne bi dao onu ljepotu iftara za dunjaluk i sve što je na njemu. I konačno, postač ima nagradu kod Allaha dželešanu, i to posebnu nagradu, kaže Allah, hadis kuciju, as-savmu li wa ana ajzi bih. Post pripada meni i ja za njega dajem posebnu nagradu. Nije Allah rekao kakvu nagradu. Nikome od ljudi nije otkriveno kakva je to nagrada koja čeka postača. Ali je rečeno da je posebna. Kad tebe neko nazove i kaže, hej, kupio sam ti poklon, ti kažeš kakav, on kaže, ne mogu ti reći, to je nešto posebno. A ti izgaraš od znatiženja da saznaš, šta li je to tako posebno? Ti kaže obični smrti. Zamisli kad ti Allah, tvoj gospodar, kaže posti, imaš posebnu nagradu. A nju ćeš saznat ako Bog da kad na sudnjem danu prođeš kroz vrata Rejjan, koja su namijenjena i koja će se otvoriti samo postačima. Tad ćeš znati šta je tvoja posebna nagrada. To je post koji te uči da kažeš hoću i mogu, koji te uči da imaš stav i da znaš uvijek šta u životu hoćeš. Jer vjernik uvijek ima stav i zna šta hoće. I imati stav i znati šta hoćeš je nešto što se u životu uvijek isplati. Da završim s jednom anegdotom koja potvrđuje ovo što sad kazah, nedavno je pročitao. Šta je stav? Kaže, putovala dva, vjerovatno ste imali priliku čitati, putovala dva kršćanska misionara kroz pustinju pa se zagubili. I nikako da iziđu na pravi put, nikako da se vrate u civilizaciju. I vremenom nestalo hrane, nestalo vode, Boga mi i snaga na izmaku, pa jednog jutra onako gotovo u bunilu zadnjim atomima svoje snage napokon ugledaše civilizaciju, ugledaše kuće. Međutim, među kućama spaziše i džamiju i to bi signal, a muslimani tu žive. A njih dvojica, Michael i David. Kaže David, slušaj Michael, ono tamo je muslimansko mjesto, ako mislimo da nam pomognu, moramo se predstaviti kao muslimani, inače nam nema selameta. Evo, ja ću biti Ahmed, a ti? Kaže Michael, hvala lijepo, ja imam stari ja sam se rodio ko Michael i bit ću Michael, pa šta Bog da. Jedan bahnu oni tamo u to mjesto, nađu mjesnog imama, iznesu mu svoj slučaj, predstavi se kao Ahmed i Michael. Imam okupi džematlije i kaže, ljudi, imamo goste, imamo našeg Michaela, donesite čovjeku hrane i vode, da se napije, da se okrijepi. Vidite da je na izmaku snaga. A našem bratu Ahmedu neke hajli Ramazan. Eto, valja nekad imati stav. Molim Allah da nas oplemeni Kur'anom, da osnaži naš džemat i da nas učini od onih koji imaju stav, koji hode onako kako je on naredio i kako je on zadovoljan. Amin, ja rabbil alemin.